Gospodine Pavićeviću, vidimo prethodnih nedelja da je Driftan Abazović sad aktivno u jednoj drugoj ulozi kao neki, da kažemo, tužilac i senke koji ide po Crnoj Gori, iznosi neke, da kažemo, detalje, informacije sada i za ovu aferu tunel koja je bila jedna od posljednjih. Ali ujedno ste u našem jutarnjem programu rekli da se on polako, ali sigurno nameće kao lider opozicije, jer je, ajde kažemo, Đukanović vjerovatno otišao u političku penziju. Kako komentarišete to? Da li možda postoji situacija da Abazović postane stvarno lider opozicije i da tu dođe možda neke opasne saradnje njega i DPS-a? Znamo da on nema poslanika u crnogorskom parlamentu, ne znamo koliko, 4, tako? A da DPS ima oko 20. Da li on može da bude ozbiljna pretnja sadašnjoj vlasti u Crnoj Gori i gde je, da kažemo, na neki način u kojoj je i učestvovao svoje vreme? Pa dvije su tu, ja mislim, korisne napomene oko aktuelnih poteza Dritana Abazovića. Jedna se tiče ove afere tunel, preko koje Dritan povremeno saopštava neke važne informacije koje se tiču šverca cigareta, duvana, koji je opet povezan sa političkim akterima, prije svega sa nekim ljudima u bivšem milom režimu u Crnoj Gori. I ja mislim da Dritan nastupa tako sa pozicije čovjeka koji je kao predsjednik vlade raspolagao informacijama iz svih mogućih sektora, i ja mislim da sve to što on sada saopštava oko toga treba sa strašnom pažnjom saslušati. To je jedna stvar. Druga napomena tiče se njegovog političkog direktnog djelovanja, koje je sada veoma zanimljivo u Crnoj Gori, koje podrazumijeva da je Milo DPS veoma slab, stalno slabe. Jedan od razloga za to slabljenje izgleda i Milo odluka se ipak povuče iz politike, da batali politiku, nema ga nigdje. Svi ovi njegovi imaju problema oko komunikacije sa njim, ne znaju šta da rade, sada se bliže izbori za predsjednika DPS i tamo je haos. Dritan to uviđa i istovremeno zna da je sa stanovišta interesa ogromnog broja građana Crne Gore dobro da uticaj DPS-a nastavi da slabi. I onda Dritan sa malim brojem poslanika u skupštini, njih je svega četvoro, nastupa u skupštini Crne Gore tako da je maltene on, a ne neko iz DPS-a, lider opozicije. Time on još doprinosi da taj uticaj DPS-a slabi, i onda građani Crne Gore kažu, vidi, ovaj Dritan bio je dobar kao predsjednik vlade, ima ogromna neka postignuća, sada kada je u opoziciji nametnuo se kao lider opozicije, dakle on je jedan čovjek koji ima smisla, osjećaja za politiku, i što je mnogo važnije od toga što on ima smisla, to je da njegovi potezi vode ka popravljanju stvari u Crnoj Gori, ka nekom dobru i ka progresu. Ja mislim da to uvijek treba evidentirati kada je to tako, a sada je upravo tako. Znači, u suštini, da Abazović je sad neko ko još više urušava DPS, a ne neko ko će postati, da kažemo, potencijalno neko ko bi sa tim istim DPS-om sarađivao. Ključni moment koji je nama pokazao da Dritan ruši Milov DPS i tu doktrinu bio je 30. august 2020. godine, kada je upravo Dritan donio tu prevagu na ovoj našoj strani. Tu sve čestitke Dritan. Imamo da sljedeći moment, formiranje njegove vlade, koja je išla kontra DPS. On je prvi, ja mislim, među političarima u Crnoj Gori, koji je u direktnoj komunikaciji nadmudrio Mila. U ovih 30 godina uglavnom je Milo uspjevao da nadmudri sve ostale, od Momira Bulatovića preko ovoga do onoga. Dritan je prvi nadmudrio njega u direktnoj ovako komunikaciji sa njim. A onda ste imali potpisivanje temeljnog ugovora, što je DPS, su Milo i Milov DPS okarakterisali kao izdaju, svata šta je to bilo i tako dalje. I sada, ovom jednom novom ulogom u novim okolnostima, kada je Dritan u opoziciji i u opoziciji preuzima liderstvo, on opet kao efekat svog djelovanja ima to slabljenje DPS-a. Ne vidi mogućnost da Dritan sarađuje sa DPS-om sve dok Milo ima ključni utjecaj u DPS-u, dakle nezavisno od njegove formalne pozicije u toj stranci, i sve dok DPS ne doživi jednu doktrinarnu transformaciju. Vidimo da se Milo povlači, ali doktrinarno DPS je ostao isti kakav je bio u Milovo doba. Dok je tako, nema saradnje sa DPS-om i DPS će nastaviti da slabi, to oni još ne uviđaju, kako, ja ne znam.